Izgradnja vodovoda otpočela je u doboju početkom prošlog vijeka, daleke 1912. godine, a kompletan posao bio je povjeren bečkom preduzetniku Georgu Rumpelu. Nakon cijelog jednog vijeka, tokom kojeg je vodovodna i kanalizaciona mreža dograđivana i osavremenjavana, doboj danas raspolaže savremenim sistemom vodosnabdijevanja, izgrađenim po visinskim zonama. Trenutno je u funkciji oko 130 km vodovodne i 32 km kanalizacione mreže, dvije pumpne stanice, luke sa 19 bunara i rudanka sa 12 bunara. Dnevna proizvodnja vodovoda Dobo je u zimskom periodu oko 6.000 kubnih metara, a u ljetnom oko 8.000 kubnih metara. Novi kapaciteti vode neophodni gradu koji se intenzivno širi i pripremaju se kroz izvorište u pridjelu, gdje će biti obezbijeđen dodatni broj bunara i povećana isporuka vode na dnevnom nivou. Proizvodnja i potrošnja vode obavlja se kroz internu službu koja kontroliše 10.000 ugrađenih vodomjera u gradu Doboju. Sirova voda se prepumpavanjem sa bunarskih polja šalje u stanicu za hlorisanje gdje se vrši dezinfekcija kako bi ona bila u potpunosti bakteriološki ispravna i najvišeg mogućeg kvaliteta. Pitka, zdrava i stalno dostupna voda jedan je od osnovnih uslova kvalitetnog života i dobrog zdravlja. Laboratorija vodovoda redovno prati kvalitet vode, dok direktan nadzor nad kvalitetom vode i to na svakih 7 dana vrši akreditovana ustanova Institut za javno zdravlje Republike Srpske. Svjesni raznih ekoloških poteškoća sa kojima se u današnjem vremenu susrećemo, trudimo se da zadržimo ispravnost i kvalitet onoga što nam priroda daruje. Naša misija je da sačuvamo blagodeti koje posjedujemo, a prirodne resurse učinimo dostupnim i kvalitetnim kako bi svaki naš sugrađanin uživao u njihovim čarima. Voda je naše prirodno blago i zato se odnosimo prema njoj sa mnogo više poštovanja. Čuvajući vodu i sprečavajući njeno zagađenje, čuvamo svoju budućnost. Cilj nam je da zajedno sačuvamo naše dobre resurse i da svima obezbijedimo dostupnost i kvalitet osnovnog prirodnog blaga. Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Dobroveče, gledate Aktuelno u Doboju. Djeca sa poteškoćama u razvoju sa područja regije Doboj mogu jednom sedmično besplatno da koriste usluge bazena Terme Ozren u Petrovu. Riječ je o projektu koji organizuje Udruženje građana Humanitas. Projektom je obuhvaćeno i 20 djece iz Dobojskog udruženja djece sa smetnjama u razvoju. Mile Tomić, otac je sina koji ima Downov sindrom. Kako je ispričao, boravak u banji Terme im je od velikog značaja jer se djeca prije svega druže, socijalizuju. Ponedjeljkom će dolaziti u Petrovo kako bi plivali na bazenima, a subotom pohađaju besplatnu školu jahanja. Sve aktivno znači puno. Prvo druženje, to je djeci, drugo navodno, nisam u toku, ali sam malo i čitao da kao konj, kao životinja, da dosta ima, da prenosi neku energiju na tu djecu. Znači da i to puno znači, a da ne pričamo o druženju, potrebno sami znate za tu djecu. Dobojsko udruženje djece sa poteškoćama u razvoju broji više od 350 članova. Njih 20 će svakog ponedjeljka u vremenskom periodu od 8 do 10 časova da se kupa na bazenima u banji Terme Ozren. Ulaz im je besplatan, a u pratnji je obavezan neko od roditelja. Mi smo prepoznali važnost društveno odgovornog poslovanja. Sarađujemo sa dosta humanitarnih organizacija i sa nevladnim organizacijama, sve koje imaju za cilj promociju nečeg humanog. Sa udruženjem građana Humanitas, koji su jutros ovdje sa nama, smo započeli realizaciju projekta za podršku djeci sa poteškoćama u razvoju i njihovim porodicama. Mi smo i ranije koristili ovaj objekat, naš članovski korist, opet u saradnji sa direktorom objekta koje ljudi imaju razumijevanja i svake godine nam ustupe, bare van sezone, da ovo koristimo. A veliki je značaj za ovo sve. Naša djeca žele druženje, žele aktivnosti.
Iako imaju smetnje, oni se znaju i radovati, znaju koristiti objekte i vole da koriste. Svako druženje za njih je uspjeh. Ovaj projekat se realizuje preko udruženja građana Humanitas. Za početak djeca će bazen da koriste rekreativno, a u budućnosti će se raditi na tome da djeci obezbijede i usluge fizioterapeuta. Odabrali smo jednu aktivnost koja je značajna za djecu sa poteškoćama u razvoju. Stvorili su se uslovi da evo Hotel Terme da svoj doprinos realizaciji ove aktivnosti na način da obezbijedi besplatne termine za djecu sa poteškoćama u razvoju. To je sigurno jako značajno s obzirom da je ovo jedan prelijep kompleks. S obzirom da znamo da svi Banja Terme ima i tu termalnu vodu koja je pozitivno utiče na zdrav organizam, a možete zamisliti onda koliko je to efekat na osobe koje imaju određene smetnje u svakodnevnom funkcionisanju. Broj nije konačan. Roditelji mogu da prijave svoju djecu sa cijele dobojske regije. Svi mogu da se jave, znači, svojim predstavnicima i naravno da se jave meni. Imaće kontakt telefon, svi mogu da se obrate, znači, bilo kada, nije bitno koje je doba dana, noći, znači niko ne treba da se ustručava, svi da se javi u svom mjestu. Humanitas najavljuje nove humanitarne akcije. Tri su do sada realizovali. Radi i na masovljavanju članstva. Kako su rekli, veliki broj aktivnosti odnosit će se upravo na pomoć djeci sa poteškoćama u razvoju. Pijačni dani u Doboju su ponedjeljak i petak. Tezge na zelenoj pijaci pune su povrća, voća, mliječnih proizvoda i cvijeća. Provjerili smo šta je to što Dobojli ovih dana najviše pazare. Ovog petka pijaca u Doboju nikad punija. Kupci su nosili pune kese voća i povrća. Najviše se kupuju paprike, ali i kupus jer je vrijeme za njegovo kiseljenje. Cijene im nisu baš po volji. Malo je, kažu, skuplje, stoga kupe onoliko koliko mogu. Boga mi skupa. Evo, na više marka kupus kila. Znači 30 kila 30 maraka. Je, skupo je, ne govora, u ovo vrijeme, mahu na 7 maraka. Mislim, ali šta možeš, uzmeš koliko možeš i niko ništa. Svakog petka smo ovdje na pijaci kupijem ovo i izbora nemamo, koliko je toliko. Pa što kažete, kakve su cijene? Cijene su tu i tamo, nekom povoljno, nekom nije i tako. Ko je znaš šta kaže za krompir, kakav je, kaže i veliki i mali, je tako i cijene, neđe visoka, neđe niska. Šta inače kupujete najčešće? Evo vidimo sad pa, ste paprike. Pa evo ovdje mliječni proizvode, sir, patliđane i tako. Pa ja mliječne proizvode najčešće, povrće, voće, tako. Šta kažete, kakve su cijene? Pa dobre. Pristupačne su. Kako je, mislim, sušna godina kriza, dobro je, zadovoljna sam. Kupite onoliko koliko možete i gotovo. Dobro je sve, dobro je. Zimnicu jeste spremali ili jesam, ste isto? Jesam. Pa je li bila skupa, se kažu da je s obzirom na cijene povrća ove godine? A dobro. Kupi se koliko se može i gotovo. Dobro je, kakva je godina, ima i povrća i svega ima. Kupus, paprika, patliđan, krastavci, krompir, luk, jabuka, mandarina, šljiva, banana. Samo su neke od vrsta povrća i voća koje su se mogle naći na punim tezgama. Nada Gajić, koja dolazi pijačnim danima u Doboju i šamačkog mjesta Gajevi, nam je ispričala šta njene mušterije najviše kupuju. Najviše krastavaca, paradajza, sada sve kupuju. Nema sada nešto ne kupuju, sine. Kupuju, eto, brokulu traže, paprike, kupus, ako kupuje se, eto, to je naš proizvod, mi to radimo, eto, 30 i više godina mi dolazimo petkom i ponedjeljkom. U Doboju? U Doboju, jeste. Rekli ste kupus, koliko sad je sezona, kiseljenja, koliko je kilogram? Ja, ovi, po marku najviše dajem, a dvije marke krčminga, ovako po glavicu i... Paprike su 2,5, krastavci 3, paradajz 4, brokula 6, luk 2,5, patliđani 3, krompir 2, eto. Poluprazna je tezga Zore Ristić. Uspjela je da rasproda ono što je ovog petka donijela na pijacu. Prodaje sir, mlijeko, surutku i jaja. 5 maraka kod mene sir, kod nja je po 6. Kajmak 5 maraka, mlijeko je 4 marke, 2 litre. Ja, 2 marke, litra. Jaja, 5 maraka, nekome 10, nekome 6 maraka, kako kome.
Veliki dio površine na kojoj se prostire Dobojska pijaca zauzima sezonsko cvijeće. Hrizantema, odnosno cvijeće kod nas poznato kao mrazovac, trenutno se najviše kupuje. To se ovo jesen prodaje. Imaju mačuhice, da. Mačuhice su jako dobre, cijelu zimu cvjetaju. Proljeće budu tamo do kraja maja, početak 6. mjeseca. Ovo je sve onako sezonski za jesen, cvjetanje. I to je to, ima ukrasni kupus, on isto jako lijep, cijelu zimu isto bude onako zahvalna je biljka. Vodi se kao višegodišnja. Imamo razne cijene, imamo cijene od 4, 5 i 6 maraka. A hrizanteme ove, što mi kažemo, velike, krupne, one su 10 i 12. I eto, mačuhice su 80 feninga. Pa ipak, nek se zna. 4, 5, 6, koje je to? A, to su mrazovci, što mi kažemo mrazovci. Po veličini krošnje, tako su otprilike i cijene formirane. Zelena pijaca u Doboju radi svakim danom. Pijačni dani su ponedjeljkom i petkom. Tokom ta dva dana su, kažu prodavci, najveće gužve, naročito u periodu sada kada se kupuje voće i povrće za spremanje zimnice. Zdravo, jel može kafa i čaša obične vode? Jer naša voda je dobra voda. Dobojski vodovod. Toliko za današnje izdanje emisije Aktualno u Doboju. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak večeri.